Povodom prerane smrti Žarka Petrovića, sportskog velikana i jednog od najboljih odbojkaša svih vremena, u amfiteatru Sportskog poslovnog centra Vojvodina u Novom Sadu održana je komemoracija. Na lik, delo, uspehe i vrline velikog Žareta i sve o čemu je on zadužio odbojkaški pokret, podsjetili su u ime Odbojkaškog saveza Srbije Slobodan Milošević, generalni sekretar, a u ime Odbojkaškog kluba Vojvodina Novolin Đorđe Mihajlović, predsjednik upravnog odbora. Žarko Petrović biće sahranjen sutra u 15 časova i 30 minuta na Novom groblju u Novom Sadu.